i koji je zapovedio da mala kap semena raste u utrobi majčinskoj i da sačini taj mnogovrsni i mnogoobrazni organ tela, zar neće tim pre vaskrsnuti svojom voljom ono što je postalo i što se razložilo? I u kakvom će telu doći, bezumniče? Ako ti okorelost tvoja ne dopušta da veruješ rečima Božijim, veruj bar rečima njegovim. Ono što ti seješ neće oživjeti ako ne umre. I što seješ, ne seješ telo koje će nastati, nego golo zrno, bilo pšenično ili neko drugo. A Bog mu daje telo kako hoće i svakome semenu svoje telo. Smatraj dakle da su semena u brazdama, kao u grobovima zakopana. Ko je taj koji im je podario korenje i stabljike i listove i klasje i tanušno osje? Zar nije to sazdatelj svega? Nije li to podarila zapovest onoga koji je to sazdao? Tako dakle da će se i vaskrsenje mrtvih zbiti voljom i migom božanskim, jer sila Božija prati volju njegovu. Vaskrsnut ćemo dakle tako što će se duše opet sjediniti sa telima koja su stekla nepropadivost i odbacila propadivost. I pristupit ćemo strašnom sudištu Hristovom, i predat će se đavo i demoni njegovi, i čovjek njegov, odnosno Antihrist, a beščasni i grešnici bit će predati ognju večnom, na veštastvenom, kakav je naš već onome koga Bog zna. A oni koji su dobro činili, zasjeće kao sunce, skupa sa anđelima u životu večnom, zajedno sa Gospodom našim Isusom Hristom, večnoga gledajući i bivajući gledani, i naslađujući se beskonačno radošću njegovom, slavosloveći ga skupa sa Ocem i Svetim Duhom u beskonačne vekove vekova. Amin. Završeno je delo Svetog Jovana Damaskina, Istočnik znanja, Filosofska poglavlja, Tačno izlaženje pravoslavne vere. Blagoslovi dušo moja Gospoda, blagosloven jesi Gospode. Blagoslovi dušo moja Gospoda i sve što je u meni, ime sveto njegovo. Blagoslovi dušo moja Gospoda i ne zaboravljaj sve darove njegove. Koji očišćuje sva bezakonja tvoja, isceljuje sve slabosti tvoje. Koji izbavlja i struleži život tvoj, koji te venčava milošću i dobrotama. Koji ispunjuje dobrotom želju tvoju, obnavlja se kao u orla mladost tvoja. Čini nam milostinju, Gospod, i pravdu svima krivo optuženima. Otkrio je puteve svoje Mojsiju i sinovima Izraeljevim svu volju svoju. Milosrdan je i milostiv, Gospod, dugotrpeljiv i mnogo milostiv. Neće se do kraja gnjeviti, niti će do veka goniti. Nije nam po bezakonjima našim učinio, niti nam je po gresima našim uzvratio. Jer kao što je nebo visoko od zemlje, tako utvrdi Gospod milost svoju na onima koji ga se boje. Koliko je daleko istok od zapada, toliko je udaljio od nas bezakonja naša. Kao što miluje Otac sinove, tako pomilova Gospod one koji ga se boje. Jer On poznaje saznanje naše, biće naše, setio se da smo prašina. Čovjek kao trava dani su njegovi, kao cvet poljski tako precveta. Jer iziđe duh iz njega i nestaga, i neće već znati mjesto svoje. A milost Gospodnja od veka je i do veka je na onima koji ga se boje. I pravda je njegova na sinovima sinova, koji čuvaju zavet njegov i sećaju se zapovesti njegovi da ih izvršuju. Gospod na nebu pripremi presto svoj i carstvo njegovo nad svima vlada. Blagoslovite Gospoda svi anđeli njegovi, moćni slagom, snagom da tvorite, reč njegovu da slušate, glas reči njegovih. Blagoslovite Gospoda sve sile njegove, sluge njegove, koji činite volju njegovu. Blagoslovite Gospoda sva dela njegova, na svakom mjestu vladavine njegove, blagoslovi dušo moja Gospoda.